Dobro jutro, ja se nalazim u porti crkve Svete Trojice. Danas Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju Veliku subotu. Dan kada je Hrist sahranjen i gde je proveo svoje zagrobne živote upravo u grobu, a prema predanju Hristos je na Veliku subotu telom u grobu, a dušom u adu razvalio vrata pakla. Velika subota je jedna subota u godini kada se posti na vodi. Hristos je prema verovanju na Veliku subotu proveo u hadu, odnosno u podzemlju, zbog čega vernici na taj dan poste i provode u miru i tišini. U Jerusalimu, u hramu groba Hristovog, hrišćani svake godine na Veliku subotu prisustvuju čudotvornoj pojavi blagodatnog ognja. U tom hramu u Svetoj zemlji već vekovima jerusalimski patrijarh iznosi ugašeno kandilo koje se čudesno pali blagodatnom ognju. I time vernici na tom ognju pale svoje sveće i prenose u ostale hramove. Svečanom uskršnjom liturgijom biće završeni dani žalosti u nedelji. U nedelju biće veliki praznik Vaskrs, kada je Hrist vaskrsao i dobro pobedilo zlo. I to je oznaka večitog života i da život postoji i van ovoga gde mi sad trenutno živimo. Ja želim da svi provedete ovaj današnji dan u miru, u tišini i u molitvi, jer je svakako to pogotovo u današnjem vremenu veoma bitno. Toliko od mene i u ovom uključenju u studio.